Dobro večer, uvaženi gledaoci. Pratite Reflektor na televiziji Vijesti. Ja sam Aleksandra Mudraša. Hoće li Radoje Žugić dobiti novi šestogodišnji mandat na čelu Centralne banke Crne Gore? Kada će Skupština glasati o predlogu predsjednika države Mila Đukanovića da to treći put, drugi put za redom, bude Žugić, koga dio javnosti vidi kao baš Đukanovićevog čuvara finansijskih tajni? Šta je pratilo Žugićev minuli rad na javnim funkcijama i zašto je i pored brojnih kontroverzi koje mu se stavljaju na teret, prihvatio novu kandidaturu za guvernera? O ovome govorimo u večerašnjoj emisiji u kojoj nema guvernera Žugića. Ali ne zato što nije pozvan, ne zato što nismo napravili ustupak i pomjerili ovu temu za utorak koji baš njemu odgovara, već zato što je Žugić prvo potvrdio, pa juče otkazao učešće u emisiji. Poziv za učešće u emisiji o izboru guvernera Centralne banke šaljemo prije 12 dana 6. oktobra. Poštovani, izbor guvernera Centralne banke Crne Gore tema je emisije Reflektor u utorak 11. oktobra. S tim u vezi, najljubaznije vas molim da aktuelni guverner, gospodin Radoje Žugić, bude naš gost. U istu emisiju bili bi pozvani predstavnici Odbora za ekonomiju, financije i budžet i Udruženje banaka. Na raspolaganju sam za sva dodatna pitanja. Srdačan pozdrav! U najkraćem roku stiže potvrdan odgovor gospodina Žugića i molba da se emisija pomjeri za sedmicu kasnije, na šta i pristajemo. Poštovana gospođo Mudreša, obavještavam vas da guverner Žugić sa zadovoljstvom prihvata učešće u vašoj emisiji Reflektor, ali i da iz opravdanih razloga gostovanje nije moguće realizovati u predloženom terminu. Naime, guverner Žugić je tokom naredne sedmice službeno odsutan jer kao guverner Crne Gore u Međunarodnom monetarnom fondu prisustvuje redovnim godišnjim sastancima MMF-a i Svjetske banke u Vašingtonu. Stoga najljubaznije molimo da, ukoliko je moguće, ovu temu i gostovanje guvernera Žugića odgodite za prvu narednu emisiju odmah nakon njegovog povratka iz Sjedinjenih Američkih Država. Unaprijed zahvaljujemo na razumijevanju i saradnji. Srdačan pozdrav. Poštovani, hvala na brzom odgovoru. Prihvatam da emisiju pomjerim za 18.10. kako bi gospodin Žugić mogao da prisustvuje. Čujemo se za dalje iduće sedmice. Srdačan pozdrav. Nakon što Žugićev kabinet obavještavamo da je Udruženje banaka odbilo učešće uz obrazloženje da njihov predstavnik nije najpozvaniji da govori o izboru guvernera Centralne banke, te da će u emisiji biti član Skupštinskog odbora za ekonomiju, financije i budžet, poslanik Dejan Đurović i član odbora direktora IRF-a Marko Ivanović, Žugić otkazuje učešće. Poštovana gospođo Mudreša, imajući u vidu izmijenjen koncept emisije u odnosu na prethodno dogovoreni, kao i činjenicu da vrijeme emitovanja pada neposredno pred lokalne izbore, čime bi se temi mogla dati politička konotacija, obavještavam vas da otkazujem svoje učešće u vašoj emisiji. Centralna banka Crne Gore, kao nezavisna institucija, sa zavidnom međunarodnom reputacijom, o čemu svjedoči najnoviji izvještaj o napretku Evropske komisije, kao i ocjene MMF-a i Svjetske banke, ne smije dozvoliti da na bilo koji način bude uvučena u predizbornu političku kampanju, posebno u kriznim vremenima sa kojima se trenutno suočavamo, a gdje zdravlje bankarskog sektora i stabilnost finansijskog sistema presudno zavisi od reputacije Centralne banke Crne Gore. Nakon lokalnih izbora ostajem otvoren za sva vaša pitanja, kao što je to bio slučaj i na nedavno održanoj konferenciji za medije. Unaprijed zahvaljujem na razumijevanju i saradnji, Radoje Žugić. Mislim da nije neophodno odgovoriti gospodinu Žugiću večeras na njegovo posljednje saopštenje. A sada da i zvanično predstavim moje goste. Dakle, Ines Mrdović, direktorka nevladine organizacije Akcije za socijalnu pravdu. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. U studiju Reflektora večeras i Dejan Đurović, član Skupštinskog odbora za ekonomiju, financije i budžet. Dobroveče i vama. Dobroveče i vama i svim gledaocima televizije Vijesti. I sa nama večeras Marko Ivanović, član odbora direktora Investiciono-razvojnog fonda. Dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče, pozdrav sve gledaoce televizije. I evo da krenem upravo od vas, kako vi komentarišete ovo što smo sad čuli. Zašto bi neko ko je na čelu vrhovne monetarne institucije u državi, a čije rezultate, kako Žugić sam kaže, cijene najrelevantnije međunarodne institucije, imao problem da razgovara o bilo kom segmentu
svog dugogodišnjeg rada na javnim funkcijama. Kako ste doživjeli ovo? Kao član odbora direktora investicionog razvojnog fonda, da budem iskren, bio sam jako prijatno iznenađen da je gospodin Žugić uopšte pristao da gostuje u nekoj emisiji, pošto nije teško pretragom na YouTube-u potražiti bilo koji njegov intervju u posljednje tri godine da je gostovao u nekoj emisiji ili pokušao da se odbrani od brojnih napada od NVO sektora i novinara iz više televizijskih i novinarskih kuća. I nekako sam bio iznenađen da ću imati priliku da kao predstavnik investicionog razvojnog fonda dobijem od njega možda neke odgovore koje mi kao odbor direktora timski pokušamo da dobijemo u posljednjih godinu dana. A i prije toga ja sam prisutan u odboru posljednjih godinu dana i zaista smo puno vremena i energije potrošili analizirajući čitav Abu Dhabi projekat koji je indirektno vezan za investicionalni razvojni fond. Pisali smo nebrojene dopise institucijama od Ministarstva financija, specijalnog državnog tužilaštva, pokušavajući da našu instituciju koju svojim i ličnim i profesionalnim integritetom pokušavamo u svakom trenutku da zaštitimo, sačuvamo od napada i implementiranja da smo mi kao institucija dužni da preuzmemo dug nastao neplaćanjem kredita koje su odobreni iz Abu Dhabi fonda. I pritom nismo dobijali adekvatnu pomoć u smislu saradnje sa prethodnom vladom, znači 43. vladom, jer zbog kontraverzije koje su vezane za čitav projekat Abu Dhabi postoje određena vrsta straha i distance od strane ministra financija i ministra poljoprivrede koji su pod pritiskom i medija i kroz naše dopise izbjegavali da se uhvate u koštac sa rješavanjem čitave problematike. O tome ćemo naravno pričati tokom emisije, ali me zanima i kako IRF kao državna institucija uopšte sarađuje sa Centralnom bankom Crne Gore. Centralna banka bi trebalo da kontroliše, ali tako, tako IRF? Znači, mi smo kao i poslovne banke, finansijska institucija, treća po veličini u državi koja je pod direktnom supervizijom Centralne banke Crne Gore. I mi apsolutno podliježemo svim redovnim pa i eventualno varednim kontrolama od strane Centralne banke, podnosimo uredno sve predviđene izveštaje o poslovanju i naravno uvijek smo bili otvoreni za bilo kakvu vrstu kontrole od strane Centralne banke. I stoga je još veće iznenađenje da neko ko je vaš supervizor, neko ko itekako dobro poznaje kako vi poslujete, kako poštujete zakonske regulative kao finansijska institucija, ne želi da učestvuje u emisiji i da sasluša neke argumente sa vaše strane kao, da kažem, vrhovna finansijska instanca, odnosno monetarna, najviša državna monetarna institucija i prvi čovjek te institucije ne želi da učestvuje u istoj emisiji sa predstavnicima jedne od finansijskih institucija koju u stvari njegov organ kojim on rukovodi i kontroliše. Da čujemo vas. Jeste vi iznenađeni? Ja sam ozbiljno iznenađen. Prvo što je neko ko je na toj poziciji ne može da se ovako ponaša i da čas prihvati i čas odustane od emisije. Sa tim što njegovo objašnjenje je jedan jasni pokazatelj da je guverner Radoje Žugić predstavnik Demokratske partije socijalista. Vaš bivši kolega u poslaničkim klupama. Da, tako je, bivši kolega, ali sa strane Demokratske partije socijalista. Jer objašnjenje da je neprihvatljivo da dođe na TV duel u kojem bi se razmatrala pitanja koja su vezana isključivo kad je njegov mandat u pitanju, odnosno treći mandat koji ni po zakonu ne može da dobije, on objašnjava političkom situacijom, odnosno predizbornim aktivnostima pred lokalne izbore. Što znači, ako sam ja poslanik Demokratskog fronta, onda bi gospodin Žugić bio predstavnik Demokratske partije socijalista i to je opravdanje. Ako je to opravdanje, a očigledno jeste opravdanje, onda ja prihvatam i što nije bio što nije došao, jer on na kraju i više bez silom zakona je guverner Centralne banke, jer njemu je 14. oktobra prije neki dan i zvanično prestao mandat guvernera Centralne banke. On je po zakonu o Centralnoj banci. Šta to znači? Da li on danas ima legitimitet da obavlja poslove guvernera? Ima. Jer je po zakonu o Centralnoj banci definisano da član savjeta ostaje do izbora novog na tom mjestu. Prema tome, moram još da napomenem da je gospodin Žugić
ne samo sad partijski bio opredeljen za Demokratsku partiju socijalista, nego i prije 6 godina kad je došao na mjesto guvernera Centralne banke, do 2 dana prije izbora za guvernera, Žugić je bio član glavnog odbora Demokratske partije socijalista. I bez obzira na sve to i što nije imao pravo, gospodin Vujanović, tada predsjednik Crne Gore, ga je kandidovao za guvernera. E sad, naravno, evo, pitaću i vas, jeste vi iznenađeni i imali Žugić danas legitimitet da obavlja poslove guvernera Centralne banke? Razgovarali smo o tom zakonu o Centralnoj banci koji je na snazi, koji predviđa ili ne ovakvu situaciju? Pa, što se tiče tog prvog dijela pitanja iznenađenosti ili ne, ja bih prije svega rekla da neko ko je na čelu vrhovne monetarne institucije u zemlji i koji je po svojoj poziciji tako visoki funkcioner, prosto mora da polaže račune javnosti, dopadalo mu se to ili ne. I sa druge strane, mislim da apsolutno nije bilo niti jednog razloga da neko ko pokriva tako odgovornu funkciju ne bude u emisiji i ne saopštava stvari koje se tiču rada, dakle, Centralne banke Crne Gore. Rekla bih da je, bez obzira na sve to, kocka bačena i da je sada sve na poslanicima u crnogorskom parlamentu. Dakle, mislim na to da je od strane šefa države on predložen da dobije taj famozni treći mandat. Eto, možemo u nastavku pričati o tom mandatu. Što se tiče legitimiteta, pa kada malo podrobnije pogledate te odredbe zakona o Centralnoj banci, po tom zakonu on jeste član savjeta i tamo postoje te norme koje je malo čas gospodin poslanik pomenuo. I kaže da u slučaju prestanka mandata članova savjeta oni nastavljaju, dakle, svoju funkciju do izbora novog, a on je lice koje je zaposleno u Centralnoj banci Crne Gore, dakle, oni viceguverneri. Prisutno je jedno mišljenje, odnosno postoji jedna sudska presuda gdje su oni članovi savjeta koji su u Centralnoj banci zaposleni, to jest rade po ugovoru o dijelu, su malo drugačije tretirani, ali kad pogledate te odredbe zakona o Centralnoj banci, on više nema mandat zvanično, dakle, on ima ugovor o dijelu, ugovor o radu, ali ja ne sumnjam da će mu taj ugovor o radu biti aneksiran dok se ne riješi čitava situacija u pogledu njegovog izbora. Sad da vidimo sa vama, dakle, kad će predlog predsjednika Đukanovića da Žugić ponovo bude guverner biti na dnevnom redu Skupštine? Imamo sjednicu 21. 21. nije tema gospodin Žugić. Kako znate da neće biti na dnevnom redu? Biramo sudije Ustavnog suda 21. A prije toga u Skupštini će ući procedura izmjena i dopuna zakona o Centralnoj banci u kojoj ćemo mi mijenjati član 49. Koji vi? Demokratski front? Demokratski front. Dobro. Demokratski front će predložiti svojim kolegama da mijenjamo član 49. Zakona o Centralnoj banci Crne Gore. I guvernera će imenovati Skupština na predlog Odbora za ekonomiju, financije i budžet Crne Gore. Guverner se imenuje na period 6 godina i bit će imenovan najviše 2 puta uzastopno. Napominjem, ovo je praksa u Evropskoj uniji. Primjer tome je i država Hrvatska, gdje se guverner bira upravo na ovaj način. Dajemo pravo svim građanima koji imaju kapaciteta i koji su eksperti u ovoj oblasti da budu kandidati za guvernera Centralne banke i da dobiju to mjesto. Nije situacija kao što je sad u mogućnosti i nije nam demokratski kapacitet takav da je predsjednik biran na način što će ga izabrati svi građani, pa ovdje je predsjednik Demokratske partije socijalista i sam Žugić je u ovom trenutku predstavnik Demokratske partije socijalista. Da bismo izbjegli taj dio, da bismo se, kažem, povezali sa zakonima u Evropskoj uniji, imamo primjer Hrvatske. U Hrvatskoj se baš na ovaj način
bira guverner Centralne banke i mislim da je to demokratski iskorak. Jeste li se vi sa nekim konsultovali oko tog predloga zakona? Jeste predvidjeli neku javnu raspravu? Mi ćemo u svakom slučaju ovo predložiti Odboru za ekonomiju. Kad Odbor za ekonomiju da saglasnost po tom pitanju, onda ćemo ići u dalju proceduru. Sve to nema ili ima veze sa izborom, odnosno saglasanjem o predlogu Đukanovića da Žugić ponovo bude guverner Centralne banke? Ako ne budemo u vremenskom tjesnacu, pa dođe predlog gospodina Đukanovića, ja sam siguran da 41 poslanik, predstavnici tri koalicije, 41 poslanik će odbiti predlog Đukanovića da Žugić bude guverner Centralne banke. Kako ste sigurni? Kako znate da će svi biti u skupštinskoj sali? Otprilike niko neće sebi dozvoliti da toga dana ne bude u skupštinskoj sali i da bude izdajnik, jer toga dana ako ne dođe u skupštinsku salu, taj će biti izdajnik u Crnoj Gori. Ali čekajte, ako ne bude ovaj predlog 21. na dnevnom redu, kada će biti? Počeli smo redovno zasjedanje Skupštine 1. oktobra i ona traje do 31. decembra ove tekuće godine. Znači, taj predlog može biti, s obzirom da mu zakon o Centralnoj banci ne daje rok u kojem... Dakle, Žugić u nedogled može biti guverner Centralne banke. Nažalost, takav je zakon. Ja sam samo htjela da se nadovežem na ovo rješenje uzastopno. Dva puta uzastopno. Šta to znači u praksi? To je rješenje koje je ubačeno u postojeći zakon o Centralnoj banci i koje direktno odgovara upravo aktuelnom guverneru kom je prestao mandat. Dakle, on je bio guverner prvi put period 2010-2012. godina. Nakon toga je ponovo postao guverner 2016. godine. Uzastopno. Šta znači u praksi? Sad sam guverner, pa onda odem negdje drugdje. Pa onda sam ponovo guverner, pa onda sam na nekoj drugoj poziciji. Pa onda tako može u nedogled. To je jako loše. To je s jedne strane posmatrano. S druge strane posmatrano. Dva puta, ko može da bude biran dva puta? Vi imate ustav ove države koji jasno kaže, recimo, predsjednik države može da se bira u dva mandata. Znači, ne ima uzastopno koji može da bude imenovan dva puta. Tačka. Ako stavite uzastopno, pravite grešku ogromnu i dajte mogućnost da bilo koja politika, prije DPS-ova politika, danas ili sutra vaša politika, preko sutra nečija treća politika, može da manipuliše sa svim ovim stvarima. Ovoj državi je potreban profesionalac na čelu Centralne banke Crne Gore, a ne nikako bilo koji političar. Koju god politiku da zastupa. Dakle, profesionalac. Nismo se razumijeli. Čini mi se da niste shvatili ili da ste me pogrešno razumijeli, bolje rečeno, da svaki građanin može biti kandidat. Isto kao što može biti kandidat za neku drugu funkciju, kao što može biti za sudiju Ustavnog suda, neko ko ispunjava uslove, tako i za guvernera Centralne banke može biti. Ovo je isključivo prepisano iz evropskih pravila, za to smo stavili. Potpuno sam saglasan da bi u nekom tranzicionom periodu u kojem se sad nalazimo bilo dovoljno da guverner bude samo jednom i da više nikad ne bude. Sa tim, upravo ovaj zakon koji mi predlažemo, potpuno otklanja politiku iz predloga za guvernera. Guverner mora biti profesionalna ličnost, mora biti neko ko je van politike. U uslovima koji bi bili, kao što su i sad uslovi za guvernera Centralne banke, ne može biti da je političan. Što znači taj dio bi... Vrati se članska karta i odmah ispunite uslove da bude. Da vam kažem nešto. Ja se nadam da ćemo ući u neku fazu u kojoj ćemo imati priliku da građani Crne Gore uđu u demokratske procedure, a da ne bude ponavljanje onoga šta je bilo prije. Ja se nadam, vjerujem u to i mislim da idemo ka tome. Posle 30 godina vladavine Demokratske partije socijaliste i režima Mila Đukanovića, postoje uvijek neki strah da će se nešto ponoviti. I taj strah je uvijek opravdan, jer ovaj režim je 30 godina praktično uništio građane Crne Gore kad je u pitanju demokratski iskorak i demokratsko pokazivanje svojih mišljenja.
Hoće li, zapravo SNP je već najavio da neće glasati za predlog Đukanovića da Žugić ponovo bude guverner Centralne banke, ali šta mislite o ovom predlogu izmjena zakona koje će predložiti Demokratski front? Čuo sam prvi put sad tu ideju i svakako treba malo bolje razmisliti o njoj iz mog ugla. Ima i pozitivnih stvari koje mi se dopadaju u predlogu, ali možda i nekih koji bi bili predmet nekih dopunskih konsultacija. U svakom slučaju, kad Skupštinski odbor za ekonomiju bira guvernera, to ima određenu vrstu i političke obojenosti. Samim tim što njega, odnosno kritični kvorum za izglasavanje nekog ko bi bio novi guverner, čine vladajuće partije, odnosno partije koje čine parlamentarnu većinu. Svakako se apsolutno slažem s gospodinom Đurovićem i sa gospođom Mrdović da na čelu bilo kog regulatornog tijela, bilo da je u pitanju Centralna banka ili Agencija za nadzor osiguranja, poželjno je da sjede profesionalci koji nemaju političku pozadinu. Opet, s druge strane, imate Crnu Goru kao jednu malu državu gdje je jako teško naći kvalitetne profesionalce koje baš nemaju nikakvih dodirnih tačaka u prethodnoj karijeri sa politikom. I mislim da tu treba da nađemo neki optimalni okvir koji bi ipak omogućio ljudima da konkurišu za takva mjesta ako pritom imaju prije svega moralne kvalitete, a tek na drugom mjestu i stručne. Jer imati nekog na čelu Centralne banke ko za sobom vuče ovoliki broj afera koji su ispitivani u više navrata od strane tužilaštva, specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore, čovjeka koji ima za sobom niz međunarodnih istraga i posle svega toga, toga ne sprečava da sa potpunim samopouzdanjem kaže da je on adekvatan izbor za novi mandat, novih 6 godina, da opet čitamo da je Crna Gora pod lupom raznoraznih evropskih agencija, ne raznoraznih, najrelevantnih, koji istražuju pranje novca i znači, finansiranje terorizma, koji smatraju da se u zakonskim regulama ovdje vezano za kontrolu banaka ne sprovode određene procedure na kvalitetan način i tako dalje. Ali imat ćemo još prilike o tome da pričamo u nastavku emisije. Možete, jedna rečenica, pa idemo dalje. Samo jedno pojašnjenje. Ovdje imamo sad predlog gospodina Đukanovića da guverner bude Žugić. Prosto moramo naći neki način izbora guvernera Centralne banke Crne Gore, a da to ne bude na predlog gospodina Đukanovića. Ali morate li se, ovo meni je ostalo nejasno, morate li se vi prethodno izjasniti o predlogu predsjednika Đukanovića? Da vam kažem. Znači, ovo, ja sam samo naveo predlog koji je u ovom trenutku moj predlog Odboru za ekonomiju, dobro, koji kad prođe Odbor za ekonomiju, tek će ići onda na javnu raspravu i nakon toga bi mogli ga uvrstiti u proceduru sa tim što, ja se nadam, ono što sam rekao, da guverner u ovom trenutku predlog gospodina Đukanovića, da Žugić neće dobiti podršku u parlamentu Crne Gore. Jer ko god bude glasao za Žugića od ovih 41 predstavnika, 3 koalicije, taj je sigurno izdajnik. Potrebna je prosta većina. Tako je. Dakle, većina od prisutnih poslanika u skupštinskoj sali. Sada predlažem da pogledamo koje sve javne funkcije pokrivao Radoje Žugić i šta je pratilo njegov dugogodišnji rad. Radoje Žugić, bivši poslanik i član glavnog odbora DPS-a, nekadašnji ministar financija i aktuelni guverner Centralne banke Crne Gore, važi za jednog od najbližih saradnika Mila Đukanovića i prijatelja još iz školskih dana. Od 1996. do 2001. godine bio je direktor Podgoričke filijale Zavoda za obračun i plaćanje. Od 2001. do 2004. zamjenik generalnog direktora Centralne banke, a onda postaje direktor Fonda PIO. Neko vrijeme je uporedo bio i predsjednik odbora direktora Prve banke, koju je Đukanovićeva vlada tada spasila kreditom od 44 miliona eura. Pozajmica Prvoj banci zapamćena je po načinu vraćanja, kada se jedan isti milion vrtio 11 puta preko državnog trezora, čije ključeve je držao tadašnji ministar financija Igor Lukšić. Žugić, Đukanović ni Lukšić nisu odgovarali za moguću zloupotrebu ovlašćenja, iako je Mansa zbog toga podnosio krivične prijave tužilaštvu. Kao direktor Fonda PIO, Žugić je omogućio spornu privatizaciju pomorskog saobraćaja i preselio depozite Fonda PIO u Prvu banku Aca Đukanovića.
Ubrzo dolazi na čelo odbora direktora Prve banke, a potom ekspresno biva izabran za guvernera Centralne banke prvi put 2010. i tu se zadržava 2 godine. Tada Žugić o trošku Centralne banke Crne Gore stiče sporan doktorat ekonomskih nauka, koji je 2011. godine, kada je on kontrolisao banku, dodijelila privatna institucija bez akreditacije za doktorske studije u vlasništvu problematične Atlas banke. Od 2012. do 2016. Žugić obavlja funkciju ministra financija u Đukanovićevoj vladi, gdje se za njega vežu brojne afere od Abu Dhabi fonda, kredita od kineske Exim banke za autoput, koji je tada od MMF-a, Svjetske banke i Evropske komisije ocijenjen kao ključni faktor rizika za urušavanje javnih financija. Tokom naknadnog 6-godišnjeg mandata na čelu Vrhovne monetarne institucije, Centralna banka prepoznata je kao bastion nepotizma i sinonim za afere i nezakonite radnje. Spornim navodima koje su odbacili sudstvo i tužilaštvo, smijenjena je viceguvernerka Centralne banke Irena Radović. Na kontroverzan način likvidirane su 2 banke Duška Kneževića, koje Centralna banka nije neposredno kontrolisala pune 3 godine. Zakašnjala kontrola Atlas banke je 2015. godine otkrila negativan koeficijent solventnosti. Zakonski, Centralna banka je bila dužna da banci oduzme licencu za rad i pokrene njenu likvidaciju. Međutim, ne samo da Centralna banka nije reagovala, već Atlas banka 3 godine nije ni bila podvrgnuta daljoj neposrednoj kontroli. Žugić je bio guverner tokom većeg dijela tog perioda, nakon što je preuzeo funkciju u oktobru 2016. godine. Centralna banka konačno preduzima mjere protiv Atlas banke nakon što je Svjetska banka izvršila pritisak kroz uslove državi za svoju prvu garanciju zasnovanu na javnim politikama. Zbog toga je u decembru 2018. uvedena privremena uprava s ciljem proglašenja stečaja u aprilu 2019. Prema ocjenama sadržanim u izvještajima MMF-a, Žugić je na čelu Centralne banke sistematski propustio da vrši adekvatan regulatorni nadzor nad crnogorskim bankarskim sektorom, o čemu svjedoče stalne preporuke o potrebi jačanja kontrole banaka uz poseban akcenat na sprečavanje pranja novca i borbe protiv finansiranja terorizma. Žugić ima disproporcionalno značajnu imovinu u odnosu na svoju zaradu u javnom sektoru. Prema podacima iz imovinskog kartona, prošle godine zaradio je oko 57.000 eura. Na ime povraćaja više uplaćenih doprinosa, samo ove godine dobio je 10.540 eura. Prijavio je i štedni ulog u banci od 100.000 eura, a prema podacima iz imovinskog kartona vlasnik je kuće, dok njegova supruga gradi vikendicu. Demokratska Crna Gora je, međutim, u martu 2019. objavila da postoje jasne indicije da jedan od najplaćenijih javnih funkcionera u državi, guverner Centralne banke Crne Gore Radoje Žugić, po ugledu na svoje prijatelje iz vrha Demokratske partije socijalista, skriva imovinu. Nijesu dostupni podaci kako i na koji način ova nekretnina promijenila vlasništvo, ali postoje jasne indicije da guverner Žugić svoju privatnu imovinu deponuje i skriva na firmu svog brata. Također je veoma indikativno da se pored velikog broja poslovnih i magazinskih prostora koje posjeduje firma Stadion, na ovu kompaniju vode i luksuzan stan od 272 metra kvadratna sa 4 garažna mjesta u Capital Plazi vrijednosti od preko 500.000 eura. Nekadašnja Atlas Capital Plaza je bila u vlasništvu Žugićevog prijatelja i mentora Duška Kneževića. Ove navode Žugić nikad nije demantovao. Ko poštuje objektivne ocjene, vjerovatno će glasati, ali ako idemo samo na politiku, onda nijesam siguran. Da li vi, bez obzira na predlog predsjednika Đukanovića, smatrate da ste zaslužili da budete 3. put na čelu Centralne banke, budući da vaš rad u prethodnom periodu prate neke optužbe od kada ste bili još na čelu Fonda za penzijsko-invalidsko osiguranje, pa kad ste bili ministar financija, pa Atlas banka, pa CKB, pa nepotizam, sukobi unutar institucije itd. Pa ja ne bih prihvatio, posebno zadovoljstvo sam prihvatio predlog predsjednika jer smatram to krunom uspjeha koji smo postigli zajedno sa mojim timom. Dakle, vi ste već negdje odgovorili na pitanje je li Žugić sa svim kontroverzama iz prošlosti koje ga prate zaslužio da i u narednih 6 godina bude na čelu Centralne banke Crne Gore, ali nekako ne propušta priliku da se pohvali da je crnogorski bankarski sistem danas na istorijskom maksimumu
i da sa pozitivnim trendovima, što kako je rekao, više puta cijene i relevantne međunarodne institucije. Moje pitanje za vas je, je li to baš tako i čitamo li na isti način izvještaje MMF-a i Svjetske banke svih prethodnih godina? Dakle, ako se ne varam, od 2015. MMF i Svjetska banka u kontinuitetu pozivaju Centralnu banku da sprovede procjenu, na primjer, kvaliteta aktive crnogorskih banaka, zatim da pojača bankarske supervizije i mjere protiv pranja novca. Ja bih započeo jednu vrstu elaboracije na tu temu tako što jednostavno svedoci smo za vrijeme trajanja mandata na mjestu guvernera, gospodina Žugića, smo imali niz međunarodnih istraga vezanih za konkretno pranje novca u crnogorskim banaka. Imali ste istragu domaćeg tužilaštva za pranje pola milijarde eura samo u jednoj banci u Crnoj Gori. Strane relevantne institucije su ukazivale da se organizovano pranje novca u crnogorskom bankarskom sektoru vrši u čak 6 banaka. Pominjao se i novac narkokartela koji se oprao kroz bankarski sistem Crne Gore. I same te činjenice i da se o tome priča na vrlo važnim međunarodnim adresama, mislim da govore više nego dovoljno kakav čovjek je na čelu vrhovne monetarne institucije i da bilo kakav njegov reizbor na tu poziciju bi bio, da kažem, društveno jedan od najvećih poraza ove države. Obzirom da su nalazi i mišljenja međunarodnih institucija o stanju u finansijskom sektoru u Crnoj Gori, računajući i bankarstvo, dostupni, ja sam iskoristio priliku da pročitam nekoliko izveštaja, konkretno MMF-a, i da notiram neke glavne stavke vezane upravo za ovo što sam malo prije rekao. I evo, recimo, izveštaj koji se odnosi na poslovanje iz prošle godine, koji je objavljen u februaru mjesecu ove godine, izdao ga je MMF, kaže, koristeći nalaze procjene kvalitete aktive banaka, nužno je jačanje supervizije finansijskog sektora, dalje unapređenje sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma, okvira koji je od ključne važnosti. Znači, u nastavku izveštaja se kaže da eksplicitno slabosti su vezane za jednu banku. Mi znamo da je u pitanju Prva banka, naravno. Na čelu čijeg odbora direktora je gospodin Žugić bio 2010. godine. Znači, odakle je odlazi u Centralnu banku? Tako je. Tako je, tako je. Osim ovoga što sam sad naveo, znači, pomenuli ste procjenu kvaliteta aktive banaka koja je od strane MMF-a bila nužna da se izvrši još 2015. Guverner Žugić je svjesno odlagao taj proces i mi smo ga dobili tek prije 2 godine zato što je poznato da takvu vrstu testa Prva banka ne bi nikad prošla. To je još jedna od činjenica zbog čega gospodin Žugić ne treba nikad više da bude na mjestu na kom je sada. Ali to ga ne sprečava. Obratio sam pažnju na jednu izjavu koju je dao u Vašingtonu prilikom posjete MMF-a od prije nekoliko dana, gdje bez ikakve zadrške izjavio nešto što je u potpunoj suprotnosti sa onim što možete naći u izveštajima zvaničnim. Izjavio je da smo aktivno radili na snaženju kapaciteta supervizije i prevencije pranja novca, pa su nekadašnje ranjivosti danas naša velika prednost. Moram biti iskren da je to kod mene izazvalo smijeh, ovako kao neko koga interesuje ta tema, jer jednostavno to nije tačno. Gospodin Žugić na preskonferenciji odbacuje sve optužbe. Kaže, ništa se kontroverzno ne vezuje za njegovo ime ni dok je bio na čelu Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, ni Prva banka, ni prvi mandat na čelu Centralne banke Crne Gore itd. Vi ste se prisjetili nekih stvari, tako ste mi rekli. Tako je. Ja inače mislim da je gospodin Žugić čovjek za specijalne operacije gospodina Mila Đukanovića, odnosno predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića i njegove familije. To datira još iz vremena 2004. godine i uvijek prije dolaska gospodina Žugića na neku funkciju mijenja se zakon. Tako se promijenio zakon u penzijsko-invalidskom fondu i tada je zakonom je obavezano da se proda sve akcije kompanije koje ima penzijsko-invalidski fond.
prodate su samo akcije po tom zakonu i odmah u februaru mjesecu, kad je došao gospodin Žugić, pomorskog saobraćaja u paketu, u kompletnom paketu. Interesantno da je 2003. godine pomorski saobraćaj imao dobit od preko pola miliona evra. Prodaja paketa akcija pomorskog saobraćaja je firmi ProHouse bila vrijednosti 1,2 miliona, od čega je 680 hiljada evra bilo u novcu, a ostalo je bilo u staroj deviznoj štednji. Znači, prodata je firma koja je godinu dana prije toga imala čistu dobit od pola miliona evra, prodata je za 1,2 miliona. Braći Ban, koji braći, su... Tako je, su braći u, koji su u kumovi porodice Đukanović. Također je interesantno da su akcije date bez najave na prodaju i da su prodate već sutradan. Nakon toga, ni jedne akcije Penzijskog i invalidskog fonda nisu prodate na taj način, ali mora se priznati jedna stvar, da je gospodin Đukanović od ove prodaje imao i itekako veliku korist, jer braća Bansu nakon toga 1,5 miliona evra uložili u firmu čiji je vlasnik Duško Knežević. Čini mi se da je firma bila na Kipru i da je ta firma dala kredit, mogućnost, odnosno garanciju za kredit koju je gospodin Đukanović podigao kod Pireus banke. Nakon toga je gospodin Đukanović otkupio akcije Prve banke neposredno. Nakon toga je on prodao te akcije Prve banke, vratio 1,5 miliona evra Pireus banci, ali njemu je ostalo čisto 1 milion evra. Prvi milion. Ovo je prvi milion. Tako je Đukanović dobio prvi milion, a Žugić je dobio vrtoglavi uspjeh. Ako možemo dalje, ili ćemo kasnije objasniti kako je to bilo i sa Prvom bankom i sa 44 miliona, ali da ne oduzima baš evo, možete, sve. Evo, možete odmah, predlažem da završimo sa tim, pa ćemo onda o Atlas banci. Znači, Žugić je 2008. godine izabran za člana odbora direktora Prve banke kada je sredinom oktobra napustio fond penzijsko-invalidskog osiguranja. Interesantan je taj period od oktobra do januara, do 12. januara 2009. godine kada je dao intervju Pobjedi kao direktor fonda za penzijsko-invalidsko osiguranje. A u oktobru mjesecu je negdje napustio fond penzijskog i invalidskog osiguranja. Da bi posao Prve banke, makar i jedan dan obavljao, bilo je dovoljno da tada gospodin Žugić potpiše sa gospodinom Lukšićem ugovor o pozajmici od 44 miliona. Prva banka je vratila prvu ratu kredita. To je bilo vjerojatno i poznato svim gledalcima, ali nije zgorega napomenuti. Interesantno da je to vratila prvu tranšu od 11 miliona za nepunih pola sata, jer je gospodin Lukšić regionalnom vodovodu prebacio milion i onda su u tih milion u roku od pola sata 11 puta prebacali i praktično je prva tranša vraćena, a nije uopšte bilo vraćeno državi ništa. 11 miliona je država Crna Gora oštećena na račun same ove transakcije koja vjerojatno, ja nisam ekonomista, ali nijedan ekonomski stručnjak ne bi ovo prepoznao kao nešto što nije za specijalnog državnog tužioca. Sve ovo je bio uslov. U julu 2012. to je, ovo podsjećam, je Man specijalnom tužiocu za organizovani kriminal, tad Đurđini Ivanović, podnio krivične prijave protiv Žugića, Đukanovića i bivšeg ministra financija Igora Lukšića zbog sumnje da su izvršili krivično djelo zloupotreba službenog položaja za osobnu i korist Prve banke, a povodom spašavanja Prve banke sa 44 miliona eura. Nikad niko nije... Te su krivične prijave kasnije bile odbačene i mi se sada nalazimo u 2020. godine. Bojim se da je za dobar dio tih stvari već nastupila zastarelost krivičnog gonjenja. Ono što bih ja napomenula jeste priča koja je bila prije 2008. godine, odnosno za vrijeme dok je Žugić bio u fondu PIO, kako su tri državna fonda
kroz depozite spašavali prvu banku prije te famozne pozajmice od 2004. i 2008. Jeste. Radilo, znači, u 2 do 3 godine radilo se o nivou depozita oko 30 miliona eura. Mislim da je fond PIO, gdje je bio Žugić ključni čovjek, upumpao za jako kratko vrijeme nekih 16,5 miliona depozita koji su držani u prvoj banci po, da kažem, jako povoljnim uslovima. I držani su samo iz razloga da bi se obezbijedila likvidnost prve banke. Osim fonda PIO, to je bio i Zavod za zapošljavanje i tadašnji fond za razvoj, koji je danas, jel, taj investiciono-razvojni fond. Dakle, prvo su spašavali kroz državne fondove i kroz niz drugih državnih kompanija gdje su držani depoziti tih kompanija, a kasnije banka je sve dublje i dublje tonula. Došlo se do te famozne pozajmice od 44 miliona eura. Ja ću reći da je to moment uz kap kada ova država kreće da se mora zaduživati da bi servisirala usluge na godišnjem nivou, da bi prosto opstala. Mm-hmm. Ali se... Izvinjavam se, mora se samo reći jedna stvar. Žugić je nakon ovoga nagrađen sa tim što je 2010. godine postao guverner Centralne banke. Ja nisam siguran, ali mislim da nakon ovih transakcija kojima su pomogli familiji Đukanović je predložen 2010. godine i bio je onda 2 godine guverner Centralne banke. Vi ste u parlamentu 2 godine, ali tako? Godinu i po dana. Godinu i po dana. I toliko ste član Skupštinskog odbora za ekonomiju, financije i budžet. Zašto nikad niste otvorili pitanje rada Centralne banke i guvernera Žugića? Ja mislim da smo otvorili jedno 3 puta. Uh-huh. 2 puta smo imali kontrolno saslušanje. Oba puta je bio isti epilog kao večeras. Uh-huh. A 3. put je morao doći kad je bio izvještaj Centralne banke i tu je imao neki vremenski termin od nekih sat vremena. Onda su došli, čekali su strani investitori koji će spasiti Crnu Goru i onda je posle sat vremena gospodin Žugić otišao. Znači, bezuspješno. Od 2010. kada je prvi put Žugić postao guverner, broj banaka u Crnoj Gori se utrostručio, uprkos čak i nekim upozorenjima MMF-a. Neke od banaka se povezuju, kako ste i vi rekli, sa nezakonitim aktivnostima. Istovremeno, 2 banke su pošle u stečaj, Atlas i IBM banka. Je li bilo selektivne kontrole banaka u prethodnom periodu? Pa sve su indicije da jeste bilo selektivne kontrole banaka. Konkretno kada se recimo tiče Atlas banke i IBM banke, prosto se radi o tome da je na nivou Centralne banke još tokom 2015. godine, naznačit ću da tad Žugić nije bio guverner, nego je bio ministar financija, čisto zbog korektnosti. Dakle, još tad je na nivou Centralne banke su postojala saznanja da Atlas banka je banka koja je jako finansijski loše stoji i čak je bilo pripremljene su odluke za uvođenje privremene uprave. Prekinuću vas na kratko. Zamolit ću samo kolege da puste. Skenirali smo dokumenta, odnosno prepisku, odnosno upozorenje tadašnjeg viceguvernera Centralne banke Velibora Miloševića, koji 2015. godine upozorava tadašnjeg guvernera Centralne banke, gospodina Milojicu Dakića, da je stanje u Atlas banci loše i da ona mora dobiti privremenu upravu ukoliko Centralna banka ne želi probleme za državu i bankarski sektor, a u krajnjem i oduzimanje licence. 12. novembra iste godine, 2015. Centralna banka obavještava javnost da su uveli privremenu upravu kako bi zaštitili depozite, ali se stanje, čini mi se, nije popravilo. Šta se dešava od te 2015. do 2018. godine? Suštinski ostaje čitava stvar tako kako jeste. Dakle, oni su imali pripremljen, da kažem, redosled poteza šta treba. Znači, znali su, bili su svi upoznati sa problemom, znali su šta je trebalo preduzeti. Žugić dolazi u Centralnu banku oktobra 2016. godine i ništa se ne preduzima. Dakle, i dalje postoje ovi izveštaji gdje se potencira da su 3 banke u problemu.
očigledno dvije ove banke, Atlas i IBM, i treća godinama se priča o prvoj banci, ali on prosto ništa ne preduzima sve dok ono što se kaže voda ne dođe do poda. To je negdje period kraj, čini mi se, 2017. ili možda čak početak 2018. godine, kada se znači preduzimaju konkretni koraci u odnosu na Atlas banku. Ono što treba potencirati jeste da je Radoje Žugić 2011. godine upisao doktorat, odnosno doktorske studije na fakultetu u Beogradu, gdje je vlasnik bio Duško Knežević, koji je dakle vlasnik Atlas banke. Dakle, to je bio već u tom periodu jedan direktan konflikt interesa, gdje ste vi, dakle, svoj doktorat, ima tu dosta stvari vezano za taj doktorat, nadam se da ćemo kasnije o tome pričati, gdje ste vi, dakle, upisali doktorske studije kod vlasnika banke koju ste trebali da kontrolišete. Dakle, da vam je stalo do svog digniteta, do svog integriteta, da hoćete da zaštitite sebe kao profesionalca, to je posljednja stvar koju biste vi uradili. Ja ću napomenuti da je kćerka Radoja Žugića također doktorirala na tom istom fakultetu, tako da možda u tim nekim konfliktima razno raznih interesa treba tražiti razloge zašto je izostala pravovremena kontrola u Atlas banci. Zar to nije obaveza i po zakonu o centralnoj banci da se posebno rizične banke kontrolišu čak i više puta godišnje? Znači, postoji sistem redovnih kontrola, ali i varednih. Ukoliko neki od uobičajenih parametara likvidnosti se približava nekim dozvoljenim vrijednostima, naravno, centralna banka, to jeste njena jedna od osnovnih uloga, da izvrši blagovremenu kontrolu, presjek stanja i ukoliko je potrebno izda neke mjere koje idu u pravcu konsolidacije likvidnosti banaka ili unapređenja internih procedura ili sprovođenja nekih standarda vezanih za samu kontrolu i funkcionisanje rada finansijskih institucija, prvenstveno mislim na banke. Šta ste vi htjeli da dodate? Ja sam samo htio da se nadovežem. Nisam htio da budem baš nešto previše dug prošli put, ali htio sam sad da pokažem jedan dokument. Dobro. Kojim se potvrđuje da je Radoje Žugić krajem 2008. godine bio na čelo Prve banke Crne Gore. Znači, ovdje imamo dopis Prve banke Crne Gore koja piše ministru financija dr. Igoru Lukšiću, kojem traži 44 miliona evra kao pozajmice radi funkcionisanja banke, predsjednik odbora, direktora, magistar Radoje Žugić. Da, pokažite, evo dokument, možete prema toj kameri. Znači, ovdje je jasan pokazatelj da je Radoje Žugić bio na čelo prve banke Crne Gore. Ja bih se nadovezala na ovu priču, ako nam je to i dalje u fokusu vezano za Atlas banku i za ovaj famozni, da kažem, skandal koji se desio sa depozitima. Dajte prvo, možemo li da završimo ovu priču oko doktorata, da ne bude da pa ćemo se vratiti na depozite. Ja sam također pripremila, jeste htjeli? Mislim sam da dopunim informaciju. Znači, po saznanjima koje ja imam, nije samo gospodin Žugić dobio doktorat na tom nelicenciranom fakultetu i njegova ćerka, nego i četiri najbliža saradnika. A to su? Ne znam imena. Da, ne bih sad. Dakle, proljeće 2011. pokreće proceduru za doktorske studije. Dakle, to je fakultet, već sam rekla šta je prva sporna stvar. To je fakultet za bankarstvo, osiguranje i financije Univerziteta Union u Beogradu. Čiji je osnivač bio vlasnik Atlas banke? Jeste, jedan od osnivača, dakle, ali suštinski, dakle, vlasnik banke koji je Žugić trebao da kontroliše. Meni je, recimo, isto vrlo indikativno, odnosno pikantno, bolje da se tako izrazim, da taj doktorat Radoju Žugiću treba da plati centralna banka. Znači, imate astronomsku platu. Je platila. Imate astronomsku platu, pozicija ste guvernera 5.000 eura. I dozvolite sebi da vam centralna banka plati doktorske studije. A dobro, to ajde kažem manja nivo problema da akademsko
zvanje stičete zahvaljujući javnom novcu. I on doktorira ekspresno, već je početkom 2012. godine. Znači, mi imamo skrivenog finansijskog eksperta. Znate, kad vi za desetak mjeseci uspijete da završite doktorske studije, ja eto, skidam kapu. Imamo tu diplomu, kolege, možete pustiti tu pokrivalicu. I onda je naravno tu nastupa jedna, da kažem, pravna igrarija, pravna zavrzlama, papazijanija bih ja to najbolje nazvala. Dakle, napomenut ću prije nego što pokažem ovdje još neke stvari da, zahvaljujući doktoratu, gospodin Radoje Žugić na svoju astronomsku platu ima 10% dodatnih novca. Zbog toga što je doktor ekonomije. Jeste, doktor nauka. On, dakle, u oktobru 2013. godine biva, odnosno dobija rješenje od Ministarstva prosvjete gdje mu se priznaje ova diploma. To je period gdje je ministar prosvjete je bio Stijepović, čini mi se Slavoljub. Napomenut ću da je njegova čerka kasnije zaposlena u Centralnoj banci. Sve se to dešava u trenutku kada pomenuti studijski program još nije akreditovan. Upravo to. Dakle, ovo je još jedan dokument, dopis, dio je sudskih spisa ovdje kod nas, Osnovnog suda u Podgorici, u okviru jednog postupka koji se vodio protiv dnevnog lista Dan. Dakle, iz ovog dopisa se jasno vidi da je taj doktorski, da kažem, studij na tom fakultetu postao validan, odnosno akreditovan 2014. Dakle, Ministarstvo prosvjete Srbije, tada na čelu sa ministrom Srđanom Verbićem, obavještava Osnovni sud u Podgorici, a povodom zahtjeva u vezi sa parničnim postupkom koji Žugić vodi protiv dnevnog lista Dan, da je studijski program na kojem je Žugić doktorirao akreditovan tek 2014. Jeste. Šta su oni uradili pravno? Oni su koristili neke prelazne odredbe iz Srpskog zakona o obrazovanju ili kako li se već zvao, gdje je davao on mogućnost, dakle, zato kažem pravna papazijanija, ali je sve to u vezi sa ovo je naš zakon, crnogorski zakon o priznavanju inostranih, koji je u tom trenutku bio na snazi, o priznavanju inostranih obrazovnih isprava i izjednačavanju kvalifikacija. Dakle, naš zakon koji, pogledajte tu koruptivnu odredbu, zakon koji sadrži ovakvu koruptivnu odredbu, gospodine Đuroviću, ja se nadam da ćete vi kao poslanik inicirati izmjene ovoga, gdje kaže da kriterijumi za priznavanje isprave radi nastavka obrazovanja ili radi zapošljavanja, kaže, može se utvrđivati, odnosno cijeniti. Pa je tu prva stavka akreditacija određene ustanove. Dakle, može se fakultativan osnov, a ne obavezujući, ovo je korupcija u zakonu koji je dao mogućnost da tamo neki službenik ili ministar ili kogod u Ministarstvu prosvjete može da tumači ovu normu u korist Radoja Žugića, a ne recimo u korist mene, vas ili bilo kojeg drugog građanina ove zemlje. Ovo je korupcija na nivou zakona. Ono što ćemo mi uraditi sa nivoa akcije za socijalnu pravdu, evo to da naznačim kratko, mi ćemo uputiti inicijativu Ministarstvu prosvjete i aktualnom ministru Vojinoviću da on pokrene pravnu proceduru za preispitivanje ovog doktorata i na bazi svih činjenica da donese odgovarajuću odluku. Dakle, vi, doktorat koji je zasnovan, odnosno rješenje koje je zasnovano na uslovu gdje nema akreditacije, prosto morate da oduzmete. A onda u vezi sa tim je i ona naknada koju ste godinama dobijali kroz svoju zaradu od 10% na iznos plata. Eto, pogledajte. Možda je zanimljivo i ovo da je Žugićev mentor i predsjednik Komisije za odbranu doktorata Zoran Grubišić, onda i Hasan Hanić, inače članovi, a kasnije i predsjednici upravnog odbora Atlas banke. Treći član komisije bio je viceguverner Centralne banke Nikola Fabris. Sve je to umreženo, sve je to povezano. Znači, tu ima toliko, da kažem, detalja koji su prosto jedan sa drugim gdje vi vidite da se neke stvari donose na bazu. Je li ovo bio i klasičan konflikt interesa? Apsolutno. Apsolutno klasičan. Mislim, tu
Sa tim što predlažem uvaženoj gospođi da ovo proslijedite i odboru za prosvetu, nauku, kulturu i sport koji ima pravo da kod ministarstva prosvete inicira izmjenu ovog zakona koji je očigledno, kao sve što ste objasnili, je potpuno nezakoniti. Dajemo mogućnost da vi odlučujete kako hoćete ad hoc, znači paušalno, proizvoljno. Vama će neko da odobri doktorat na bazi studijskog programa koji nije akreditovan, nekom drugom neće da odobri. Potpuno. O čemu mi govorimo, u kakvoj državi živimo. Evo da sad, pošto smo pričali malo više o ekonomskim temama, da pričamo o gospodinu Žugiću kao političaru. Znači, nije Radoje Žugić neko ko je van politike, a samo je u ekonomiji. Radoje Žugić je istaknuti politički radnik Demokratske partije socijalista, bio je član njihovog glavnog odbora i Centralna banka Crne Gore danas uz Agenciju za sprečavanje korupcije je baza, preostala baza Mila Đukanovića u državi Crnoj Gori. I mora se sve uraditi da se demontira sistem koji još uvijek drži dijelove sistema koje još uvijek drži Milo Đukanović. Ovo se može uraditi kroz više načina, ali mora se uraditi što prije, jer očigledno da i onaj dio sistema političkog koji Đukanović drži, iako je mnogo manji nego što je bio prije, koristi ga i tekako dobro zbog možda nekih pravnih problema ili eventualno nesaglasnosti dosadašnje koalicije, pobjedničke koalicije. Zašto je Đukanoviću neophodan Žugić na čelu Centralne banke? Žugić je, kao što smo vidjeli od početka, je li on njegov stvaralac finansijskog blaga, zatim čuvalac kroz prvu banku Crne Gore, a sad mu treba da bi se zadržao na tom nivou. Tako da, ukoliko Đukanović planira da se kandiduje, a vjerovatno planira da se kandiduje po 151. put, potpuno sam saglasan po onome što ste rekli, da mijenjamo to dva puta uzastopno, i da ne bi možda bilo pristojno da kao u svim evropskim zemljama ili u Americi kažemo da predsjednik države ne može biti više od dva puta. Ali pošto to nismo izmijenili, sad Đukanović će se sigurno kandidovati, ali će sigurno izgubiti na ovim izborima, ali dajte da prije toga razvlastimo ga iz ovog dijela koji ima još uvijek u Centralnoj banci i Agenciji za sprečavanje korupcije, gdje su očigledno njegove ozbiljne političke i finansijske baze. A ima li Crna Gora profesionalca koji bi mogao da bude na čelu krovne monetarne institucije u Crnoj Gori? Moje mišljenje je apsolutno da. Gdje su ti ljudi? Apsolutno da. Imam zadovoljstvo da ih poznajem i lično. Ljude koji imaju savršene biografije, visoko međunarodno priznato znanje iz materije bankarstva i apsolutno nezavistan politički položaj u smislu da bi mogli da obavljaju takve funkcije, a da nemaju politički background i neki aktivniji politički angažman u prethodnom periodu. Mislim da kroz jedan otvoreni, da kažem, poziv o kojem je pričao gospodin Đurović prije, svakako će se javiti veći broj kandidata koji na kraju krajeva će dati poruku građanima da u Crnoj Gori ima i tekako nekorumpiranih, visoko kvalifikovanih kadrova koji bi bili spremni da vode vrhovnu državnu monetarnu instituciju. To je definitivno moje mišljenje. Vidite li ih vi? Gdje su oni bili do sad? Ili jednostavno nisu bili politički podobni i poslušni za neke od ovih poslova? Pa u ovoj zemlji politika diktira sve. U ovoj zemlji sila pravo ne moli, tako bih rekla. Tako da oni koji drže do svog digniteta, do svog nekog profesionalnog statusa, koji ne žele da budu politički uprljani, prosto ih ne možete vidjeti na javnoj sceni, zato što ovdje sve politika i vedri i oblači. Ono što bih ja rekla vezano za ovu ukupnu priču, ponovit ću da je na nivou Centralne banke, odnosno na čelu te institucije, treba da bude profesionalac. Ja mislim da je u odnosu na zakonske promjene
već bilo vrijeme da se nešto uradi. Dvije godine su od izbora na kojima je Đukanovićeva DPS izgubila. Dakle, to je jako dug period da predstavnici novih vlasti čekaju da se promijene neke stvari u zakonu, nego da sad budu dovedeni pred, ajde kažem, svršen čin. Eto, ja prosto jedva čekam da vidim šta će se desiti na toj sjednici za dva dana, ali ako vam uspiju provući, da tako kažem, Radoja Žugića na način što se neko u tom času da se stavi u vrsti inicijativa za raspravu odjednom i da onda neko ne bude prisutan od poslanika, tako da oni obezbijede prostu većinu. Ja ću reći ono što je kolokvijalno rečeno, džaba ste krečili. Je li to mogući scenarij? Ja mislim da sam vašoj novinarki ekonomskog dijela novina vijesti, upravo dao po tom pitanju intervju u kojem sam rekao ko bude tog dana izdao, onda je on izdajnik, ali onda i više nema ove koalicije. Znači, ko bude glasao za Žugića, za guvernera Centralne banke, više nema ove koalicije. Ali čekajte, to znači da ipak 21. Ovo može biti jedna od tačaka dnevnog reda. Vi ste već u prvoj rečenici na početku emisije rekli da neće sigurno biti. Ja vam kažem šta je tema. Predsjednik Skupštine odlučuje o tome da li će staviti nešto na dnevnom redu. Ne mogu ja odlučivati. To je isključiva nadležnost predsjednika Skupštine. Je li bio već neki kolegijum tim povodom? Sad jeste i rekao sam šta je za sad jedina tema. Jedina tema su sudije Ustavnog suda. I to je, ako tu barijeru pređemo kod izbora sudije Ustavnog suda, ja mislim da idemo ka boljem sjutra Crne Gore. Donekle bismo neke stepenice preskočili koje nas vežu da deblokiramo prije svega pravosudni sistem Crne Gore. Potpuno sam saglasan i sa kolegom i sa koleginicom. Na čelo Centralne banke mora biti profesionalac. Mišljenja sam upravo ono što sam rekao da treba dati priliku i da je to demokratski iskorak svim onim koji se osjećaju da mogu biti na čelo Centralne banke, da konkurišu, da to prođe neko sito odbora za ekonomiju, savjeta Centralne banke i na kraju Skupštine. Ali ne smijemo dozvoliti da vjerujemo da ljudi koji su eksperti u Crnoj Gori neće da se kandiduju. Ja sam siguran, ako prođe ovaj moj predlog, još uvijek kažem, i u samom frontu, a očekujem da će proći i u Skupštini, ja mislim da će biti veliki broj kandidata koji žele da se dokažu na mjesto guvernera Centralne banke. Vrlo izazovna funkcija. I vrlo plaćena. Vrlo plaćena. Slažem se potpuno. Vrlo plaćena. Sad ja pričam o izazovnosti šta čeka guvernera Centralne banke. Mislim da on treba da bude potpuno politički neutralan, da čak nema neki background politički iza sebe, da bude ekspert i da bude neko za koga će i građani Crne Gore reći da su zadovoljni što je na to mjesto, a i na kraju koji će raditi isključivo po zakonu i ustavu. Ali da ima kičmu da radi po ustavu i zakonu, jer je to ključna stvar u ovoj zemlji. Šta to čeka? Dobili smo i specijalnog državnog tužioca, a nismo očekivali da ćemo dobiti specijalnog državnog tužioca koji ima kičmu i koji radi svoj posao. Gospodin Novović je potpuno opravdao svoju ulogu. Ali šta to čeka budućeg guvernera Centralne banke ako je stanje nikad bolje? Što, kako kaže gospodin Žugić, prepoznaju i relevantne međunarodne organizacije. Ja ipak mislim da se gospodin Žugić šalio kad je to u pitanju. Eto, da ne budem maliciozan, ipak se on, čini mi se, šalio malo sad kad je to govorio. E sad, da se malo pozabavimo i ovim kreditom iz Abu Dhabi fonda. Kakva je bila uloga tad ministra financija Radoja Žugića te 2015. godine tokom sklapanja aranžmana sa Abu Dhabi fondom iz Ujedinjenih Arapskih Emirata o dodjeli, podsjetiću, povoljnih kredita za poljoprivrednu proizvodnju? Je li država garantovala za taj novac ili nije? To je pitanje milion dolara. Pitanje je vrlo interesantno, ali pokušat ću da dam
što prostiji odgovori. Čitava priča oko Abu Dhabi fonda i tog aranžmana sa Abu Dhabi fondom sadrži stvarno jedan veliki broj informacija, kontraverziji, nosi sa sobom jednu obimnu dokumentaciju koju nije lako izanalizirati, a da možete to interpretirati na jedan prosti i lak način. Svakako priča i pregovori sa Abu Dhabi fondom počinju 2013. kada su u delegaciji u Crne Gore na pregovore u Abu Dhabi išli Milo Đukanović i Radoje Žugić. I čitav taj projekat je prvenstveno zamišljen da donese svjež novac koji bi trebao da bude uložen u namjensku poljoprivrednu proizvodnju, da kreira 2000 novih radnih mjesta, podigne primarnu proizvodnju u poljoprivrednu za 5%. I sve je to izgledalo tako bajkovito na početku. Kasnije su u narednom periodu, otprilike 2 godine, tekli pregovori. Ispregovarani su čak i bolji uslovi za kredite. I na kraju je ugovor sa Abu Dhabi fondom usaglašen od strane tadašnjeg ministra financija Radoja Žugića. I eksplicitno u tom ugovoru je definisano da jedina garancija za povraćaj sredstava prema Abu Dhabi fondu je državna garancija. U skladu sa tim ugovorom koji je gospodin Žugić tada kao ministar financija usaglasio i prezentovao na vladi, vlada je donijela odluku kojom se odobrava garanciju u iznosu od 50 miliona dolara. Izvinite, imamo i tu odluku, pa ću zamoliti kolege samo da nam pokažu. Dakle, garancija za Abu Dhabi kredit. Možete vi slobodno. Znači, vlada je usvojila odluku kojom se odobrava garancija i kao ministar... Od 50 miliona eura. Tako je, od 50 miliona dolara. Zbog toga što je Abu Dhabi kredit izražen u dolarima, što je važno da naglasim zbog nekih kasnijih detalja koje ću pokušati da objasnim. Ali u odluci piše eura. Da, pa mora po ono, jer zvanična je valuta euro. Da, u redu. U odluci o garancijama mora euro. Dakle, gospodin Žugić je bio direktno zadužen da odluku vlade sprovede do kraja, što znači da je bio dužan da izda garanciju koju mu je vlada naložila da izda za ovaj kreditni aranžman. Ukoliko nije izvršio odluku vlade, samim tim je direktno izvršio krivično djelo. Dakle, Žugić ovih dana tvrdi da nije imao učešća u Abu Dhabi projektu, odnosno da nije bilo garancije, niti je ista bila potrebna za realizaciju projekta. Ja vam, znači, da ponovim, vlada je donijela odluku, on je kao ministar finansija bio dužan da izda tu garanciju. I dokumentacija koja je na kraju krajeva javno dostupna ga direktno demantuje za to što je izjavio, slušao sam tu izjavu, i to apsolutno nije tačno. Ako ta garancija ne postoji fizički više, jer mi smo kao investicioni razvojni fond pokušavali da dođemo, vraćali smo se Ministarstvu financija i dobijali smo oprečne informacije da garancija postoji pa ne postoji. Pričam o fizičkoj garanciji. U svakom slučaju to državu Crnu Goru ne može abolirati od obaveze vraćanja kompletnog duga Abu Dhabi fondu ukoliko on to zatraži. Zašto ovo naglašavam? U običajnim bankarskim poslovima, kad se izdaje garancija kao sredstvo obezbeđenja, imate i kreditora i korisnika kredita koji kod sebe imaju primjerak garancije. Što znači da ukoliko je vlada garantovala i taj dokument garancije na neki način nestao iz arhive Ministarstva financija, to ne znači da ga Abu Dhabi fond nema. Pa čak i u tom slučaju, i to moram da kažem, da se nekim slučajem i Abu Dhabi fond nema tu garanciju, to svakako državu neće spasiti od moguće arbitraže koja bi podrazumijevala i vraćanje cjelokupnog duga i kamate ugovorene i troškova arbitraže i svega onoga što bi takav jedan postupak... Samo recite gdje je ugovorena arbitraža. To je jako bitno da znaju gledaoci. U Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Da, da. Cjelokupan ugovor je napravljen u skladu sa... I imaju mogućnost, imaju klauzulu gdje jasno kaže može ukoliko se ne isplaćuje u redovnim rokovima. Sada ja to jednostavnije pojasnim gledalcima.
Znači, oni mogu da zatraže jednokratnu otplatu kompletnog duga. Koliko smo mi daleko od toga da se aktivira ta garancija? Vraćaju li se ti krediti? Pa oni mogu da zatraže jednokratnu, da kažem, otplatu cjelokupnog duga koji je negdje na nivou bez kamate. 30 miliona? Ne, on je na nivou 21,6. Sa kamatama je oko 24 miliona. Sa kamatama oko 24. Pa znači država koja je u finansijskom problemu kakvom se predstavlja sada građanima, ja mislim da ne smije sebi dozvoliti da odjednom to sve plati, nego da se prosto mora plaćati u tim nekim... Koliko to dođe? Po 3 miliona otprilike, ali tako dođe po onoj rati. Tako je. Po onoj rati. Šta je suština nekako kroz tu priču oko garancije? Ne možemo da ne pomenemo onaj drugi dio priča. To je da su iz tog fonda isplaćeni krediti pravnim licima u Crnoj Gori. Znači, na jedan način koji je u potpunosti u suprotnosti sa zakonom, a pokušat ću da pojasnim kako. Naime, novac, tu prvu tranšu kredita od 30 miliona koja je povučena, taj novac nije stigao na račun Trezora, što bi bilo logično, već je novac uplaćen na račun Ministarstva poljoprivrede. Od tog trenutka, znači cjelokupan proces odobravanja kredita pravnim licima koji su, po saznanjima koje imamo iz razgovora sa klijentima, bukvalno nuđeni da uzmu kredit iz Abu Dhabi fonda, isplaćivalo je Ministarstvo poljoprivrede. Znači, tadašnji ministar Petar Ivanović je isplaćivao kredite kao ministarstvo, što je u potpunosti u suprotnosti sa zakonom, jer on nije kreditna institucija, niti ministarstvo, smije da isplaćuje kredite u dolarima nekom pravnom licu, jer naš domaći platni promet ne poznaje promet između dva devizna računa unutar države Crne Gore. Ali su oni naši način i bez ikakve supervizije bankarske isplatili znači 27 miliona dolara, koliko se sjećam tačno, na 11 kreditnih partija. E sad, prilikom odobravanja tog kredita, kad nemate adekvatnu bankarsku kreditnu analizu, isplaćujete kredite koji pritom nemaju ni uobičajene sredstva obezbeđenja. Uzimane su kolaterali u vidu hipoteka koji imaju precijenjenu vrijednost, bit ću direktan. Često su imali i već uspostavljene terete, što u praksi znači da nije moguća aktivacija, odnosno prinudna naplata takvog kredita ukoliko on već ima upisan teret u smislu hipoteke prvog reda. Da je to bilo toliko tendenciozno da se tim ljudima ne naplate kredite ukoliko dođu u docnju, je da imate situaciju da ni za jednu od tih kreditnih partija nemate uzete mjenice te firme i mjenična ovlašćenja. Nemate uzete mjenice i mjenična ovlašćenja osnivača. I mi sad imamo jednu situaciju koja je pomalo apsurdna, da obzirom da je kreditor Ministarstvo poljoprivrede, prinudnu naplatu tih kredita vrši Institut zaštitnika imovinskih prava države. U praksi to znači da mi imamo kompanije koje državi Crnoj Gori u ovom trenutku duguju 24 miliona eura, a da nemaju blokirane račune, da nemamo gotovo nikakve prilive po osnovu prinudne naplate, a država je za svo to vrijeme u riziku da na prvi poziv mora da izdvoji iz budžeta 24 miliona u ovom trenutku. I ko se od državnih institucija danas bavi pitanjem kredita iz Abu Dhabi fonda? SDT. Vaš kolega Petar Ivanović je u odboru za ekonomiju i financiju budžet. Rada Žugić će možda ponovo biti. Ono što je mogao da radi Skupština, to je uradila, skinula imunitet Petru Ivanoviću. SDT je formirao predmet u ovom slučaju kad je u pitanju državna garancija od 50 miliona. Kažu da su pri kraju ispitivanja, odnosno da su pri kraju istražne radnje. Prema posljednjim informacijama koje imamo je da je sudski vještak potvrdio postojanje krivičnog dijela u finansijskoj šemi projekta. Ja sam htio samo da kažem jednu političku liniju u ovom trenutku i gospodina Žugića i gospodina Radunovića. U oktobru mjesecu 2014. godine, znači prije početka samog aktivacije kredita, gospodin Žugić kao ministar financija u predlogu budžeta navodi da će 2015. godine biti garancije od 50 miliona evra. Znači, već je znao
stavio kao stavku u budžetu da će biti garancija za 50 miliona. 2015. godine se otvari onaj sporni račun kod prve banke. Nezakoniti. A na čelo prve banke je bio gospodin Darko Radunović. Žugić je u tom trenutku bio ministar finansija. Te iste godine, čini mi se, i liježu 15 miliona na račun prve banke. Epilog svega ovoga je da je gospodin Darko Radunović iz prve banke 2016. postao ministar finansija, a da je Žugić sa mjesta ministra finansija postao guverner Centralne banke. Ovo mora biti i partijska linija, jer ovo sigurno nije niko bio predstavnik niti eksperata, niti opozicionih predstavnika. Ovo je bilo isključivo vezano za Demokratsku partiju socijalista, na čijem čelu je Milo Đukanović, i za užu familiju gospodina Đukanovića. To su ti tokovi novca gdje je Centralna banka zapravo bastion skrivenih tokova novca. Guverner drži ključeve tog bastiona. Znači, to je nešto što je domaćoj javnosti apsolutno poznato. Dakle, svi tokovi novca u odnosu na konkretan slučaj, odnosno kredit Abu Dhabi, svi podaci o tome iz Abu Dhabija kao vamo i dalje ka neposrednim korisnicima kredita i kontrola tih namjenskog korištenja, što je između ostalog zadatak Centralne banke po zakonu o Centralnoj banci, sve je to u Centralnoj banci. Dakle, i ovdje je izostala kontrola. A ta kontrola je trebala da bude naročito iskazana s obzirom da se radilo o bivšem ministru financija koji je dogovorio čitav posao. Dakle, radilo se o državnom poslu. Vi ste tim prije trebali da kontrolišete da li je to zakonito, da li se koriste ta sredstva koja su dodijeljenih kredita. To je sve izostalo. I sam taj račun kod prve banke. Ja iskreno želim da vjerujem da se specijalni državni tužilac bavi i otvaranjem tog računa i da se bavi tim tokovima novca, ali evo nemam nikakvih informacija da li je možda saslušao nekoga iz Centralne banke, odnosno prvu adresu u toj instituciji i koga je sve saslušao u odnosu i prikupio odgovarajuće, naravno, dokaze. I kakvu je ulogu u tome imao investiciono-razvojni fond? Prije nego što odgovorim na vaše pitanje, htio bih da se nadovežem na ono što je koleginica Mrdović izjavila. Vi imate situaciju koja je pomalo apsurdna, a to je da u odnosu na svoje nadležnosti guverner je imao apsolutno pravo da zatraži od Prve banke Crne Gore uvid u ove tokove novca o kojima pričamo, jer mi imamo pravna lica koja su primila na račun iznose od 2,5 miliona, 3 miliona, 3,5 miliona i da Centralna banka nije našla za shodno za sve ove godine kada imate konstantan rizik pada garancije i pada tog troška na teret budžeta Crne Gore. Zato što se krediti ne vraćaju uredno? Tako je, krediti se apsolutno ne vraćaju. Većina njih. Nisu svi baš da se ne vraćaju, ali imaju dva kredita koja su i namjenski potrošena i servisiraju se obaveze. Ali imate jednu grupu od šest kreditnih partija koje se jednostavno ne plaćaju. Ogroman iznos u pitanju. Vi imate guvernera, mislim da je 17 miliona njihov ostatak glavnice. A imate guvernera koji za sve ove godine ni ne pokušava da vidi o čemu se radi, da uđe u te račune, da se vidi kuda je taj novac kad je kredit isplaćen pošao, po kom osnovu, da li je bilo namjensko trošenje ili u pitanju odliv na neke druge račune, po kom osnovu je bio taj odliv, da li je bilo možda i nekih gotovinskih isplata. Ja sad apsolutno to ne mogu da znam. Kolega, samo da vas prekinem u jednom dijelu sam. Jer vi stvarno mislite da gospodin Radoje Žugić ima hrabrosti da kontroliše Prvu banku? To je, vjerujte... Mi to razumijemo, ali ja to imam potrebu da kažem. Vi kažete šta je zakonski okvir. Potpuno saglasan, ali da ćete dočekati da guverner Centralne banke Radoje Žugić kontroliše Prvu banku Crne Gore. Pa, za Boga. Ali bi trebao da zaštiti interes države, da je stvari kako treba. On bi bio vjerojatno prva instanca koja bi krenula u zaštitu budžeta i državnog interesa. Potpuno saglasan. E sad, da se vratimo na ovu priču o Atlas banci i depozitima. Dakle, od decembra 2018. do proglašenja stečaja u Atlas banci u aprilu 2019. Centralna banka
je, kako se sumnja, organizovala sumnjivu isplatu oko 22 miliona eura povlašćenim klijentima te banke. Da, to je ova afera koju smo malo čas spomenuli, slučaj 21,8 miliona eura konkretno. Ja ću navesti šta kaže zakon, kako je to kada vi morate se strogo držati zakonskih propisa. U konkretnom slučaju, dakle, onog časa kada je uvedena prinudna uprava, nisu se, znači mogli su se, evo ja ću to da citiram, odnosno jasno kaže, u toku trajanja moratorijuma privremeni upravnik obustavlja sva plaćanja, dakle sva plaćanja, sve transakcije, izuzev plaćanja po osnovu potraživanja na zarade i druga lična primanja povjerilaca banke, naknade štete nastale po život i zdravlje i tekućih troškova za redovno funkcionisanje banke. A onda se taj stav dalje razrađuje pa kaže izuzetno u saglasnost Centralne banke Crne Gore, i tu je dakle sad njena ključna uloga, tokom trajanja moratorijuma može se odobriti isplata depozita do visine garantovanih depozita i samo licima koji imaju pravo na njih. A drugi zakon kaže da je taj iznos garantovanih depozita do 50.000 eura. Evo, neka mi ispravi neko ako to ne govorim precizno. Dakle, u tom nekom periodu, kako sam čula, jedan ovako da kažem vrlo, vrlo karakterističan izraz, nastaje stampedo za privilegovane u Atlas banci. E sad, ko su bili ti privilegovani? Poznato je to, samo to da napomenem zbog gledalaca, vjerovatno dio njih zna, da je podignuta za sada optužnica protiv bivše privremene upravnice u Atlas banci za neki iznos od nekih 3 miliona eura. Neke informacije, evo ja ću to isto i pokazati, neke informacije koje mi imamo govore o nekim transakcijama na nivou od nekih dodatnih 9 miliona eura. Dakle, da naznačimo, od onih 21,8 miliona podignuta je optužnica samo za 3 miliona eura. Gdje je ostatak? Dakle, u odnosu na dio ograničenih informacija, to su dakle neke transakcije gdje se govori o recimo kompanijama HDL Company, najmanje 1,3 miliona eura, HM Durmitor 870.000, jedan od vlasnika je, da napomenem, Sava Grbović, kompanija Goranović 260.000, kompanija Gradina iz Rožaja gdje je vlasnik jedan od bivših odbornika DPS-a 40.000 eura. Logistics firma odbornik DPS-a Ranko Jovović nekih 190.000, Utip Crna Gora Burić 731.000, Pelengrić Trade 70.000. Dakle, evo ja ću da pokažem neke od tih primjera. Evo recimo ovdje imam, ne znam da li se to dobro vidi, vidimo meso promet, vidimo taj dokument, ovdje je 108.000. Dakle, pričam o transakcijama. U tom periodu, za vrijeme moratorijuma, transakcije mora da su nula. A ovdje vidimo o popriličnim iznosima. Evo ovdje je Utip. To su znači samo jedan dio od tih dokumenata ili recimo kompanija Goranović. Dakle, postojalo je očigledno nekoliko šema vezano za izvlačenje tih depozita u odnosu na tih famoznih 21,8 miliona eura, ali to je nešto što taj posao mora da uradi specijalno državno tužilaštvo. Otvorena je ranije istraga u odnosu na ovaj slučaj. Šta se u međuvremenu desilo sa svim tim, imajući u vidu činjenicu da je u međuvremenu došlo do promjene na čelu specijalnog državnog tužilaštva, da li novi specijalni državni tužilac to i dalje drži u fokusu ili ne, to je nešto što je nepoznanica za javnost u ovom trenutku, ali u svakom slučaju za sada je aktivna samo ona optužnica za ta 3 miliona eura i boga mi nešto dugo traje taj da kažem. Dakle, protiv tadašnje privremene upravnice Atlas banke Tanje Terić tužilaštvo je podiglo, a Podgorički viši sud potvrdio optužnicu po kojoj je od kraja 2018. do kraja 2019. tokom trajanja privremene uprave odobrila da se iz depozita Investiciono-razvojnog fonda
u Atlas banci refundiraju krediti drugih pravnih lica kao i da se zatvore krediti fizičkih i pravnih lica od depozita drugih fizičkih i pravnih lica. Ali jesmo li mi do danas saznali da li je Centralna banka uopšte davala saglasnost za podizanje depozita i kome? Hoćemo li mi znati ikad te informacije? Evo, zanima li to danas više vas kao poslanika? Iskreno rečeno, prvi put sam ovo čuo, ali sam vrlo voljan da, čini mi se, utorak ili petak sledeći na Odboru za ekonomiju postavimo odmah aktivno ovo pitanje. Sa tim što, nakon svega ovoga što smo čuli, ja se nadam da se nakon 9 sati i 20 minuta i gospodin Žugić bi mogao možda uključiti u emisiju, iako je završio neki promotivni skup u okolini Podgorice, bi mogao da se uključi makar telefonski, s obzirom da je on ipak ostao jedan od posljednjih ljudi uzdanica gospodina Đukanovića, jer njegovi intimusi, Vesna Medenica, gospodin Jovanić, gospodin Lazović su u spužu, gospodin Žugić je još jedna od uzdanica koja je očigledno po promotivnim skupovima. Ja očekujem da se ova priča u parlamentu sa gospodinom Žugićem završi ili donošenjem zakona o izmjeni i dopuni zakona o Centralnoj banci ili neizglasavanjem gospodina Žugića za guvernera, a onda izmjenom zakona, u kojem sam još jedan put napominjem, vrlo voljan da se uključe i predložim da se uključe svi i nevladine organizacije i svi koji bismo doveli boljem zakonu o Centralnoj banci, odnosno najboljem koji nam u ovom trenutku treba, ali na kraju, ili ako smo pri kraju emisije, moramo da zaključimo iz svih ovih elemenata koji su bili u emisiji, da gospodin Žugić je bio jedan partijski vojnik Demokratske partije socijalista. Evo i sad što je uvažena koleginica rekla, sve što je navela, sve primjeri koji su navedeni su bili korisnici ili odbornici, funkcioneri ili uski krug oko samog komandanta Demokratske partije socijalista. Tako da ja bih želio... Biće još jedan krug. Biće još jedan krug. Aha. Ako... Samo jedna rečenica. Dobro. Ja bih želio da izađemo sa nekim zajedničkim stavom iz ove emisije, nažalost što nije gospodin Žugić, da novi guverner Centralne banke Crne Gore mora biti potpuno političan i mora biti ekspert bez ovih primjesa koje je pokazala gospođa, što dovodi ozbiljnu sumnju njegovu ekonomsko znanje. Da zaključimo ovu priču o depozitima u Atlas banci, šta je slučaj Atlas i IBM banke pokazao kada govorimo o radu? Pokazao je da je bila selektivna kontrola banaka. Prije svega je to pokazao i da je neko prosto zabijao glavu u pijesak, da izbjegavao je kontrolu koja je trebala da bude provedena. Međutim, kroz te izveštaje, jer mi imamo jako ograničen nivo informacija, Centralna banka Crne Gore je jedna od najzatvorenijih institucija u ovoj zemlji, ti izveštaji sa međunarodnih adresa stalno potenciraju da postoji još banaka. Konkretno se sad pominje još jedna banka. Svi mi znamo da se radi o Prvoj banci. Očigledno da i sad tu izostaje odgovarajuća kontrola. Ono što već sam rekla, ono što je suština, s obzirom da je Crna Gora zemlja koja se sa relevantnih međunarodnih adresa ocjenjuje kao zemlja zarobljena. Svi znamo šta znači zarobljena zemlja i zemlja koja je visoke korupcije i zemlja organizovanog kriminala u dobroj mjeri. Tokovi novca, tu gdje imate visoku korupciju, gdje imate organizovani kriminal, naravno da ima dosta pranja para, a svi znamo da se pranje para odvija preko banaka i kroz bankarski sektor. Dakle, Centralna banka Crne Gore, ja bih se usudila reći, je uz specijalnog državnog tužioca najbitnija institucija u zemlji. Upravo zbog ovih stvari i zbog tih razno raznih epiteta koje mi kao država nosimo, a nakon trodecenijske vlasti Demokratske partije socijaliste. I zato naglašavam ponovo, dakle, potreban je profesionalac, ne partijac.
koje god partije da pripada. Mene kao građanina ove zemlje zanimaju samo profesionalci i oni koji rade u javnom interesu. To koja partija vlada, mene savršeno ne zanima. I ne rođaci, ne kumovi, ne prijatelji. Jako bitno. I kad budete mijenjali zakon o Centralnoj banci, ima mnogo toga da se promijeni. Ima mnogo toga da se doda novih stvari gdje se ljudi u Centralnoj banci, pre svega guverner i oni koji su uz njega, moraju ograničiti da javni novac, odnosno novac Centralne banke, se ne koristi za razno razne druge stvari i potrepštine, nego da taj gro tog novca ide u državni budžet. Centralna banka na čelu sa Žugićem važi za instituciju u kojoj cvjeta nepotizam, a upravo on važi za osobu koja zapošljava i unapređuje ne samo svoje rođake, prijatelje i kumove, nego i djecu i rođake političara, sudija i drugih visokih zvaničnika. Vi ste mi rekli da imate jednu zanimljivu šemu, ako tako mogu reći, ali ja ću vas podsjetiti da je Žugić upravo na moje pitanje imali nepotizma u Centralnoj banci ne tako davno rekao da u toj instituciji rade najbolji, odnosno oni koji su na konkursima bili najbolji, te da je među njima samo jedan član, nisam razumjela, porodice ili prijatelj. To je apsolutno u suprotnosti sa podacima koje sam ja dobio. Dobio sam podatke koji su, da kažem, ažurirani, jer znate kako, posle gubitka vlasti DPS-a 2020. sad imate ljude koje možete da pitate i da dobijete informacije koje rade čak i u Centralnoj banci kao bastionu DPS-a svih ovih godina. Jesu to tačne informacije? Jesu članovi DPS-a? Tako je, nisu svi članovi, ali računajte da je dominantna većina apsolutno vjerna Demokratskoj partiji socijalista i naravno u strahu od guvernera. Da neće biti vjerni nekoj drugoj partiji, nažalost. Da, apsolutno. Vidjet ćemo. Jesu tačni ti podaci koje sad iznosim? Za ove podatke koje ću ja da iznesem, mogu da tvrdim da su tačni i naravno mogu i da dam vama na kraju da, ili Ines još bolje, da ona provjeri. Imam jedan spisak koji je ovako pomalo i degutantno da čitam, izbjeću da izgovaram imena i prezimena ljudi, ali ćete shvatiti na osnovu rođačkih veza koje su razmjere nepotizma u Centralnoj banci, koji su javni funkcioneri zaposlili svoju djecu uglavnom po osnovu nekih zasluga, ali možete da vidite da imate i onaj konflikt interesa o kojem smo prije pričali i kršenje principijelnosti regulatora da članove svoje porodice upošljava u poslovne banke koje kontroliše. Dakle, u Centralnoj banci radi sestrić guvernera koji je do prije mjesec dana bio jedan od direktora u Centralnoj banci, u isto vrijeme i član tenderske komisije za javne nabavke. U Centralnoj banci radi i njegova supruga u službi za ljudske resurse. Čak i njena tetka radi u Centralnoj banci. Glavna pravna savjetnica guvernera, njihov kum, koji je direktor sektora za bezbjednost u isto vrijeme i član komisije za javne nabavke zajedno sa sestrićem guvernera. Znači, tu već imate konflikt interesa direktni, jer obzirom na veličinu javnih nabavki koje vrši Centralna banka kao jedan veliki sistem koji ima oko 400 zaposlenih, možete da pretpostavite koliko je to neetički i profesionalno. Znači, u Centralnoj banci radi guvernerov ujak, guvernerova sestričina i to sve na odgovornim pozicijama, mogu ih da ih nabrajam, znači kao član savjetodavnog odbora guvernera. Guvernerova sestričina radi u sektoru za finansijske i bankarske operacije Centralne banke i generalni sekretar Komiteta za upravljanje deviznim rezervama. Imate tu guvernerovu ćerku koja radi u jednoj od poslovnih banaka kao i njen partner. Guvernerova mlađa ćerka je promijenila više pozicija u poslovnim bankama. Guvernerov sestrić također radi u jednoj od poslovnih banaka, njegov sinovac u Centralnoj banci. Guvernerov zet obavlja poslove šefa odjeljenja za transport i bezbjednost u Centralnoj banci, njegov je lični vozač. Guvernerova bliska rođaka zadužena je za medije i protokol, istovremeno je direktor muzeja novca u Centralnoj banci itd. itd. Mali kraja. Toliko, znači malo je više od dva što je guvernar pomenuo na onoj konferenciji za štampu. Jedan, a jedan je nedavno otišao. Da. To je bio puni odgovor. A sad imate naravno i zaslužne DPS čelnike koji su svoju djecu
uspješno udomili u Centralnoj banci, jer su tamo, kao što znate, izuzetno visoke plate. I kad pročitamo ovaj spisak, bit će vam jasno o kojim ljudima se radi. Znači, u Centralnoj banci radi ćerka bivšeg premijera Duška Markovića, koja je zaposlena u Direkciji za analizu i kontrolu banaka. U kontroli banaka je godinama i zaposlena i sestrična Brana Gvozdenovića, koja je ne živi u Crnoj Gori, već u Australiji, a na papiru se vodi kao... Molim? Online. Da, online. Na papiru se vodi kao rukovodilac u sektoru kontrole banaka, na platnom spisku i snaha Milana Roćena. U Centralnoj banci rade obje ćerke bivšeg predsjednika Crne Gore, Filipa Vujanovića. Tu je i ćerka glavnog aktera afere Koverta, Slavoljuba Stijepovića. Tu je i sin člana Senata državne revizorske institucije i glavnog aktera afere snimak Zorana Jelića. I čak šest sinova i ćerki sudija Vrhovnog suda, kao i sin donedavno predsjedavajuće Ustavnog suda Desan Kelopičić. Ovo je izveštaj koji sam ja dobio od ljudi koji su zaposleni u Centralnoj banci, što znači da je aktuelan i vjerovatno tačan. Ako nije tačan, svi oni mogu demantovati te navode, odnosno vas. Šta ste htjeli? Imam obavezu prema Elektroprivredi Crne Gore da pročitam jedan dio koji se direktno odnosi na partijski i porodični odnos gospodina Žugića prema DPS-u i prvoj familiji. Imate li prema Elektroprivredi ili prema partijskom drugu koji je predsjednik odbora direktora Elektroprivredi? Prema Elektroprivredi, prema građanima Crne Gore. Elektroprivreda Crne Gore je 2010. godine prvoj banci odobrila subordinisani kredit od 10 miliona. Vraćeno je nekoliko tranši i ostalo su 6 miliona evra je ostalo duga. To je 2020. godine. Od toga je januara ove godine Elektroprivreda Crne Gore obratila se prvoj banci da pokrene postupak vraćanja kredita, da je novac potreban za najavljene investicione projekte. 4 mjeseca je trebalo prvoj banci da se obrati Centralnoj banci sa zahtjevom za smanjenje instrumenata dopunskog kapitala i onda je polovinom maja Centralna banka odlučila da donese, da kaže da su ispunjeni zakonski uslovi da se vrati kredit. E, nije tako, kao što možete očekivati. Doneta je odluka da nisu ispunjeni zakonski uslovi za povlačenje subordinisanog duga i donijela je rješenje o odbijanju zahtjeva. Tako je Elektroprivreda Crne Gore ostala skraćena za ovih 6 miliona koje su dali 2010. godine prvoj banci kao subordinisani. 2010. su dali 10 miliona, a onda su pre... 4 miliona su... Kontinuirano produžavaju, jer je taj novac zapravo prvoj banci služi da ispuni zakonski uslov za adekvatnost kapitala. I godinama je tako. Godinama je tako. A Elektroprivreda je naravno na gubitku. Vi ste analizirali i humanitarne pomoći fizičkim i pravnim licima. Da, to je... Koje je dijelio guverner Žugić i, ako sam dobro razumjela, bio je široke ruke. Poprilično široke ruke. Zato malo čas kažem, kad se bude mijenjao zakon o Centralnoj banci, treba obavezno i zbog ovih stvari koje su nepotističke prirode i zbog ovih sad koje ću ja iznijeti, treba dakle unijeti nove odredbe i tačno zakonski propisati. Jer znate, ne treba mnogo polagati na, da kažem, profesionalne uzuse i na taj neki moralni obraz generalno crnogorskih političara i rukovodilaca državnih institucija, uključujući dakle i Centralnu banku. To, dakle, pričam sa generalne pozicije. Da, javni izveštaj, revizorski izveštaj Centralne banke, to je period 2017-2021. Nisam uzela 2016. godinu iz razloga što je aktuelni guverner kome istekao mandat krajem te 2016. godine stupio na dužnost, pa je to prosto ne bi bilo korektno. 17. oktobra. Da. Dakle, troškovi humanitarnih aktivnosti za ovih 5 godina su preko 1 milion eura, a ostali troškovi poslovanja, opšte je poznato da pod njih možete da podvučete šta god vam je želja, su nepunih 2 miliona eura. Dakle, za 5 godina 3 miliona eura. Krajnje netransparentno podjele novca, ali evo neki su podaci, da kažem, procurili.
I evo ja ću ovdje pokazati neke stvari vezano za, prvo da počnem od te humanitarne pomoći, dakle, ili aktivnosti, to se konkretno tako zove, i kaže fizičkim licima, ovo je primjer od jedne godine procurelih podataka, fizičkim licima, pravnim licima, sindikalnoj organizaciji, plus dakle ovi ostali troškovi, da sad ne ulazim u te detalje. I onda kad uzmete ta neka fizička lica, ja ispred sebe imam primjer, dakle, odnosno imena konkretno tih ljudi. Ja naravno neću reći ni jedno ime, ali tu vidite, tu je sestra, pa jednom, pa dva put, pa treći put. Pa zašto guverner ne da sestri iz svog džepa, jel te, iz svog novčanika, ima platu od više hiljada eura, pa ako je sestri potrebna pomoć od 500 ili od 900 eura, zašto ne da iz svog džepa, nego evo vidite, javni novac Centralne banke se na ovaj... O kojim iznosima se tu... Pa evo ovdje vidim 900, ovdje 800, onda recimo imam sestrić 1000 eura. Naravno, tu ima i nekih političara, odmah da budem vrlo, vrlo otvorena, imena nekih političara, nekih, da kažem, javnih analitičara, ekonomskih analitičara, ima nekih muzičara, pa mislim da nije korektno. Nije korektno da govorimo o imenima, ali na kraju ću da poentiram šta ovo sve pokazuje. Dakle, ovo je dio javnog novca Centralne banke koji ide, dakle, fizičkim licima. Prethodno ću da napomenem prije nego nastavim za pravna lica. Zakon o Centralnoj banci jasno kaže da dobit Centralne banke, 50% te dobiti ostaje za rezerve, ali te same Centralne banke, a 50% treba da ide u budžet. Pa valjda treba da se racionalno ponašate, odnosno sa pažnjom dobrog privrednika, to je taj pravni standard, gdje ćete se vi truditi da što više novca ode u budžet, odnosno u državnu kasu, kasu svih građana Crne Gore, pa da se otuda dijeli stvarno onima kojima treba. Rekoh pomoć pravnim licima. Evo ovdje je dakle taj neki primjer. Farmaceutska komora Crne Gore, poznato je da je tu supruga Radoja Žugića. Pa onda recimo neka, ajde da kažem, kako nevladine organizacije ili recimo mjesne zajednice Žabljak, recimo evo vidimo mjesna zajednica Novakovići, svi znamo da je on sa Žabljaka. Pa onda evo vidimo košarkaški klub Junior Podgorica gdje je njegov sin, to su javno dostupne informacije, igrao košarku, jel te, pa ne znam da li su to te neke veze, lako doći do neke pomoći. Evo mi je posebno zanimljivo košarkaški klub Montenegro Veterani. Milo Đukanović. Tu je Milo Đukanović, selektor. Eto, imamo javnost, tu fotografiju. Javnost ne zna da evo, je fotografija koja pokazuje. Ali vidite što ovo zapravo pokazuje svima nama. Milo Đukanović koji je milioner. Jel te? Pa vidite kako se od svojih miliona ne daje baš tako lako novac, nego kad ima iz javnih fondova, iz javnih sredstava. Centralna banka onda daje se... 3 ili 5 hiljada. Čini mi se 3 hiljade. Jeste. I sad bi se tu naravno moglo, naravno tu ima i medijskih kuća i tako dalje. Onda ću da nastavim dalje. Ovo je časopis Centralne banke. Ovdje ću ime da pomenem. Vidimo recimo da je Damir Šehović, aktuelni dakle poslanik u crnogorskom parlamentu, on je jedan od, za ovo se plaća, ne znam, par stotina eura, pretpostavljam za ove članke, koji se objavljuje časopis Centralne banke na engleskom jeziku koji se publikuje. To se istovremeno priznaje kao članak gdje vi u svom obrazovanju, da biste stekli određenu titulu, na taj način, bukvalno, da kažem, kupite poene na jednostavnije rečeno. Potenciram ime Šehovića iz razloga što je on poslanik u crnogorskom parlamentu. I ministar prije ovoga. Da, i prethodni ministar, ali je sada aktualni poslanik. Dakle, tako da on sutra će da dođe u priliku da se izjašnjava o izboru Žugića. On će glasati za Žugića, ne brinite. Pa da, onda idem dalje. Prosto da, evo, potrudit ću se da budem što kraće, ali da prikažem šemu. Gospodine Đurović, ovo sad vas prozivam zato što ste poslanik, pa da vam skrenem pažnju na sljedeću stvar. Zakon o Savjetu za finansijsku stabilnost, vi pretpostavljam da znate o
kome se konkretno radi, o kojoj vrsti zakona i da postoji taj savjet za finansijsku stabilnost i koji, ne znam, radi tamo nešto, neke izveštaje i tome slično, sastaje se, odradi po neki zapisnik. Kaže, članovi savjeta su guverner Centralne banke, ministar financija, predsjednik savjeta Agencije za nadzor osiguranja, predsjednik Komisije za hartije od vrijednosti. Guverner, ovo je zakon iz 2010. godine, ovo treba mijenjati. Guverner plaća ministra financija, predsjednika komisije, mislim Centralna banka ih plaća hartije od vrijednosti i predsjednika savjeta agencije. I sad kad vi uđete u neki od tih izveštaja na sajtu komisije, vi vidite recimo ovaj primjer Zorana Đikanovića, koji inače bio u ovoj komisiji za doktorat čerke Radoja Žugića u Beogradu, vi vidite da on dobija 700 eura. Znači, ministar financija dobija polovinu. Ovo je Zoran Đikanović, ali apropo ovih 700 eura, proizilazi da ministar financija, aktuelni i onaj prethodni i onaj tamo, dobija po 700 eura polovinu plate od Centralne banke. I naravno, tu je taj zakon o savjetu za finansijsku stabilnost. I za kraj, ovo otvara u jednoj pitanje, rečenici, tako je. Da, ovo otvara pitanje da li on, odnosno da li Centralna banka, to je guverner Centralne banke, to je ono što treba mijenjati, da li on kupuje političku podršku, odnosno podršku političara, nevladinih organizacija, ekonomista u zemlji, ne znam, istaknutih pojedinaca, koga god, a pod ovim okriljem humanitarnih i ostalih raznih pomoći. To treba apsolutno mijenjati i vezano za nepotizam, treba, znate, ona famozna odredba koja postoji u drugim, znate, za sudije i ostale, prava linija, direkt do svih stepena, pobočna linija krvnog srodstva do tamo četvrtog ili do šestog, kojeg god tazbinskog, ne jedno ili dva, nego... Znači, to treba uvrstiti u zakon o Centralnoj banci, jer ne možete vi javni novac koristiti za dobijanje. Ako te platim, pa kako ćeš sutra da glasaš protiv mene? Ako te platim, kako ćeš da ukazuješ na probleme koji se tiču rada Centralne banke ili generalno finansijskog bankarskog sektora u zemlji? Po jedna rečenica za kraj, izvolite. Ja sam htio da se nadovežem, kratko ću baš, samo da jedan interesantan detalj navedem. 2019. znači u naponu snage DPS-a, kad je bio još uvijek na vlasti u Crnoj Gori, tadašnji ambasador Europske unije u Crnoj Gori, Ivo Orav, je tražio da se napravi eksterna revizija rada Centralne banke Crne Gore, da se sprovede eksterna revizija svih poslovnih procesa i pravila rada vrhovne monetarne institucije države. Znači, to je samo po sebi toliko, da kažem, da za naše društvo jedna ružna situacija, jer je samim tim implicirano da naša vrhovna monetarna institucija radi nešto što nije u skladu sa standardima i sa zakonima. I da bi bio transparentan do kraja, naš guverner je tada raspisao konkurs na koji se, zamislite, niko nije javio. I on je onako slavodobitno rekao da je konkurs raspisan, ali sticajem okolnosti niko nije bio zainteresovan da izvrši eksternu reviziju rada Centralne banke. Ali ja sam potpuno sigurna da sve ove mehanizme koji se sada koriste bi bilo koji partijski kandidat koristio. Niko se ovoga ne bi odrekao. Zato je potreban profesionalac. Smije li ovo ikad više da se koristi i na ovaj način da se zloupotrebljava, ukoliko se naravno nekad dokaže. Prvo, ne možemo govoriti o svim političarima u istom košu. Mm-hmm. To je prvo prosto nepristojno. Druga stvar, što je kraj emisije, hoću da je završim potpuno na drugi način, onako kako sam i počeo. Milo mi je što ovdje nikad nisam čuo i nikad ne može se čuti niko, nijedno ime iz Demokratskog fronta. I to je za mene najbitnije iz ove priče. Ovdje se isključivo govori o članovima Demokratske partije socijalista i to treba da se navede. Ponekad mi je čudo da se, žao mi je što ne navedemo to, ali u svakom slučaju želim da završim emisiju onako kao što sam počeo. Žugić dolazi na neku poziciju. Prije nego što dođe na tu poziciju, mijenja se zakon. Počeo je 2004. godine, izmijenio se zakon o penzijsko-invalidskom fondu. 2016. godine, zadnja funkcija prije dolaska na funkciju guvernera Centralne banke na predlog ministra financija Radoja Žugića mijenja se zakon o Centralnoj banci i DRI više ne kontroliše
Centralnu banku Crne Gore. Hvala. Hvala i vama što ste bili gosti večerašnjeg Reflektora. Hvala i vama, uvaženi gledaoci. Mi se vidimo narednog utorka od 20 sati. Prijatnu noć vam želim.